Hristos voskrese, dragi moji prijatelji. Vaistinu voskrese, čujem kako mi odgovarate. I nije li veličanstveno da možemo reći da je Hristos vaskrsao? Juče u subotu Hristos je dušom bio u paklu, u adu, razrušio je vrata pakla, što znači da je iznutra ušavši u smrt, pobedio đavola i smrt u ime svih nas koji verujemo njemu da je on naš Bog i spasitelj. A danas na vaskrsenje dešava se još veće čudo, jer Hristos vaskrsava i svojim telom i javlja se svojim učenicima. Neki ljudi vredniji od nas proračunavali su koliko je to otprilike vernih sledbenika Gospod imao u to vreme, pa su zaključili da je naravno bili su apostoli, ali otprilike njih oko 120. A sad zamislite da danas, 2000 godina kasnije, na planeti postoji 2,3 milijarde ljudi koji veruju u Hrista kao Boga i Spasitelja. Dakle, više nego što je stanovnika Kine, Evrope i Sjedinjenih Američkih Država zajedno. Svaki treći čovjek na planeti se izjašnjava da je hrišćanin. A šta je moglo dovesti do toga da za dva milenijuma ne umre jedna takva malena vera koja se rodila u Jerusalimu? Šta je učinilo da za dva milenijuma broj Hristovih sledbenika poraste sa oko 120 na preko 2 milijarde? Pa zar su to mogli uraditi apostoli koji su nakon brutalne Hristove smrti i pogrebenja sedeli zajedno, drhteći u strahu za svoje živote od rimske i jevrejske vlasti? Ništa nije tako raširilo nauku Hristovog spasenja kao što je to učinilo njegovo vaskrsenje. Da nije bilo vaskrsenja, ne bi bilo ni nas hrišćana. Da nije bilo Hristove blagodatne pomoći i sile, ništa od svega toga ne bi bilo. Umrlo bi vrlo brzo, u korenu. Dakle, 12 uplašenih apostola prostih ribara, nakon što su vidjeli vaskrslog Hrista toliko puta, nakon što im je on ulio silu svoje blagodati, postali su vatreni propovednici koji su na sva usta govorili o njegovoj sramnoj smrti na krstu. Kažem sramno jer ko bi normalan u to vreme govorio o smrti na krstu, koja je bila namenjena samo bednim robovima i kriminalcima, najgorim kriminalcima. Kada osuđenika razapnu i ostave na suncu i kiši da danima umire, kada mu pucaju mišići od napora, prestaju organi da rade, umirući u agoniji. Ali to ogromno stradanje koje je Gospod svojevoljno podneo preraslo je u čudo neviđeno, u vaskrsenje Hristovo koje može učiniti samo Bog. I tako je krst postao simbol blagodatne sile i kosmičke pobede nad silama zla. E zato se apostoli nisu stideli da govore o Hristovom raspeću na krstu i o njegovom slavnom vaskrsenju. Ako se i dalje pitate ko je razapeo Hrista, njega nije razapeo Pilat, Kajafa ni Jevreji. Razapeli smo ga vi i ja, ceo čovečanski rod. Jer kada bismo mi bili u sposobnosti da budemo bezgrešni, on ne bi morao silaziti u ovaj život, rađati se kao čovjek i plaćati tako visoku cenu, strašnom smrću na krstu,
da bi nama omogućio direktan pristup Bogu Ocu i direktan pristup carstvu njegovom koje je namenjeno za nas. Možda će vam zvučati šokantno, ali Sina Božijeg Hrista razapeli smo mi i razapeo ga je i sam Bog. 700 godina pre njegovog rođenja čitamo proroštvo o Hristovoj smrti u knjizi proroka Isaije, 53. glava, gde piše: Svi mi kao ovce zađusmo, svaki od nas se okrenu svojim putem i Gospod pusti na njega, Hrista, bezakonje svih nas. Dakle, Hristos je na sebi poneo sve zamislive moguće ljudske grehe. A znate i sami, posljedica greha je udaljavanje od Boga. I zato čujemo kako u tom predsmrtnom, strašnom trenutku raspeća na krstu Isus kaže: Bože, Bože moj, zašto si me ostavio? Jer on je iskusio i strašnu bogoostavljenost, tako da je mi ne doživljavamo i ne doživimo ako se držimo njega, Hrista. Potom dalje piše u knjizi proroka Isaije: Mučen bi i zlostavljen, ali ne otvori usta svojih, kao jagnje na zaklanje vođen bi i kao ovca nema pred onim koji je striže, ne otvori usta svojih. Od teskobe i od suda uze se, a rod njegov ko će iskazati? Jer se istrže iz zemlje živih i za prestupe naroda mog bi ranjen. Potom kaže: odrediše mu grob sa zločincima, ali na samrti bi sa bogatim. Jer ne učini nepravdu, niti se nađe prevara u ustima njegovim. Kaže: odrediše mu grob sa zločincima. Setite se, bio je razapet između dva razbojnika. A kaže: na samrti bi sa bogatim. Pa kada je umro, bogati čovjek Nikodim je otišao kod Pilata i zatražio da uzme njegovo telo i pogrebe ga u svoj, postavi ga u svoj grob. Dakle, dao je Hristu svoje grobno mesto. On je taj bogati čovjek. I u 10. stihu kaže: ali Gospodu bi volja da ga bije. Dakle, to je sve bila Božija volja i plan, to jest i Hristova lična volja, jer je on Sin Božji. I zamislite sve ovo tako precizno zapisano čitavih 700 godina pre Hristovog vaskrsenja. Da nije bilo Hrista i njegovog vaskrsenja, mi ne bismo mogli sa sigurnošću znati da postoji život duše nakon smrti. A kada je on vaskrsao, on nam je rekao: ja sam pobedio smrt, i da znate da nakon smrti tela postoji drugi, večni, neuporedivo, neobjašnjivo mnogo bolji život. I onda dodaje: ja sam vaskrsenje i život. Koji veruje u mene, ako i umre, živeće. E vidite, tu je centar svega. Kako ćemo mi odgovoriti na pitanje ko je Isus Hristos za nas? Jer to kako odgovaramo na ovo pitanje određuje kvalitet života koji ćemo poživjeti ovdje i određuje gdje ćemo otići nakon smrti tela i gdje ćemo provesti večnost. Jer Hristos je vaskrsao i preneo na sve nas, na sve svoje sledbenike, tu nevjerovatnu kosmičku pobjedu koju je izborio nad grehom, smrću i đavolu. Tako da nakon smrti tela i mi možemo vaskrsnuti u život večni njegovog carstva nebeskog, što je izuzetna, neopisivo dobra vest za sve nas. E zato su hrišćani prvih vekova bili uvek radosni i zato su uvek jedni druge pazili i čuvali kao braće i sestre. Eto, toliko od mene danas i želim vam da u zdravlju, radosti i sreći provedete ove vaskršnje praznike i da se učvrstite u Gospodu.
Hristos Voskrese!